Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Idemo na formiranje regionalnog tržišta. Jedni drugima možemo mnogo da pomognemo i samo zajednički možemo da obezbedimo budućnost, poručio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić nakon konferencije mogućnosti ulaganja u obnovljive izvore energije na Zapadnom Balkanu. U oblasti energetike potrebne su brojne reforme, promjena naših navika, ali i ogromna ulaganja, čak između 16 i 30 milijardi evra narednih godina, poručio je predsjednik Vučić na otvaranju konferencije, navodeći da nema lakih ni jednostavnih rješenja, ali da se sve to mora preduzeti jer ćemo se u suprotnom suočiti sa katastrofom. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je rekao i da je juče na 15 stepeni u Srbiji potrošeno 11 miliona kubnih metara gasa. Zbog velike potrošnje struje, Srbija je počela da troši gas iz rezervi. To da opština Stara Pazova kontinuirano radi na unapređenju životnog standarda Roma i promociji jednakosti potvrđuje i današnji događaj. 10 najuspešnijih Roma, srednjoškolaca, nagrađeno je savremenim tablet računarima na prijemu kod predsjednika opštine Đorđa Radinovića. Pre 10 godina sve tri srednje škole u Staroj Pazovi pohađalo je svega 13 učenika romske nacionalnosti. Zahvaljujući afirmativnim merama i podršci opštine Stara Pazova, posljednjih godina u prvi razred srednjih škola krene između 15 i 20 mladih Roma. Važno je da mladi ljudi znaju da imaju podršku i da ih neko posmatra kao ravnopravne članove zajednice, što jeste najbolji primjer ostalim lokalnim samoupravama. Istakli su Aleksandar Balinović, koordinator za romska pitanja u opštini Stara Pazova i Jelena Jovanović, poslanica u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine. Predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je čestitao učenicima na postignutim rezultatima i marljivosti i izrazio zadovoljstvo što u staropazovačkim srednjim školama ima više od 50 đaka romske nacionalnosti. U četiri opštine na severu Kosova i Metohije počelo je potpisivanje ugovora između države Srbije preko Kancelarije za Kosovo i Metohiju i Srba koji su napustili prištinske institucije. Kako se navodi u saopštenju Kancelarije za Kosovo i Metohiju, na taj način ispunjava se obećanje koje je našem narodu na Kosovo i Metohiji, koji je izašao iz institucija, dao predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, da će se država pobrinuti za svakoga od njih i da niko neće ostati bez podrške države. Ovim ugovorima, dodaje se, Srbi koji su napustili institucije imaće regulisane sve obaveze iz radno-pravnih odnosa, penziono i zdravstveno osiguranje. Generalni direktor Srbijagasa Dušan Bajatović izjavio je danas da bi gas trebalo da poskupi od 1. januara 11% da bi to preduzeće bilo likvidno. Poskupljenja su svuda u Evropi. Ako hoćemo pozitivan odgovor MMF-a, morat ćemo da podignemo cenu struje, ali neće biti velikih poskupljenja da bi bili u stanju da platimo račune za energente, rekao je Bajatović. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine i Crveni krst Stara Pazova pozivaju dobrovoljne davaoce da se priključe akciji u Novoj Pazovi u nedelju 20. novembra od 8 do 13 časova. Lekari i volonteri će se nalaziti u osnovnoj školi Rastko Nemanjić Sveti Sava. Putevi Srbije apelovali su danas na učesnike u saobraćaju da budu posebno oprezni prilikom vožnje i da prilagode brzinu kretanja uslovima na putu, jer se prema upozorenju Republičkog hidrometeorološkog zavoda od sutra do ponedeljka 21. novembra na području Srbije očekuju obilnije padavine. Prema upozorenju očekuje se da ukupna količina kiše za 4 dana u Vojvodini dostigne od 20 do 40 mm. Vreme sutra pretežno oblačno, mestimično sa kišom. Vetar slab i umeren, uveče i tokom noći jak zapadni i severozapadni. Najniža jutarnja temperatura od 3 do 7, najviša dnevna sutra do 11 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.